يا من شغلته الأهواء بادر للتوبة أسلم واذكر يوما لا تقوى عند الله أن تندم واذكر يوما لا تقوى عند الله أن تندم سلم للذي سوى كل الناس من آدم يا مهتم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. Reci, ovo je put moj. Ja pozivam k Allahu, imajući jasne dokaze, ja i svaki onaj koji me slijedi, i neka je hvaljen Allah. Ja njemu nikoga ne smatram ravni. Kud taqwa al-mawla zadan wa tamassak fi Qur'anih in anta habaka Allahu ikraman. Studio Sabir. قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات قالوا بلى قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. A zar vam poslanici vaši nisu jasne dokaze donosili? Upitaće oni. Jesu. Odgovorit će, molite onda vi, reći će oni, ali će molba oni koji nisu vjerovali uzaludna biti. أحب الله والإسلام أحب الله uzvišeni kaže, mi smo od vjerovjesnika zavjet njihov uzeli, i od tebe, i od Nuha, i od Ibrahima, i od Musa, i od Isa, sina Merjemina. Mi smo od njih čvrst zavjet uzeli. Poštovani slušaoci, Studio Sebil ima čast i zadovoljstvo da vam predstavi nova audio izdanja. Kazivanje o Allahovim vjerovjesnicima. Kazivanje o Hudu alejhiselam. Kur'ansko kazivanje o Hudu alejhiselam spomenuto je u surama El-Araf, Hud, El-Mu'minun, Es-Su'ara, Fussilet, El-Ahkaf, Az-Zariyat, El-Najm, El-Qamer, El-Haqqa i El-Fajr. Čak je jedna sura nazvana po njemu. U skladu sa ajetima, hadisima poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, predajamo da shaba, kao i nekim Israilijatima, navešćemo kazivanje o Hudu alejhiselam. Hud alejhiselam je po silaznoj muškoj lozi četvrti potomak Adov. Ad je sin Ausov, on sin Iremov, on sin Samov, a on je sin Nuha alejhiselam. Otuda se Hudov alejhiselam narod nazivao Ad i Irem, po imenima Hudovih alejhiselam predaka. Oni su bili čistokrvni Arapi. Što se tiče arabiziranih Arapa, to su potomci Ismaila alejhiselam, sina Ibrahima alejhiselam. Nakon općeg potopa u vremenu Nuha alejhiselam i propasti cijelog čovječanstva, broj stanovnika zemlje ponovo se počeo povećavati. Počeše se širiti po zemlji na sve strane, od područja južnog dijela današnje Turske i sjevernog dijela Sirije, koje je nastanjivao Nuh alejhiselam nakon potopa. Odatle, preko Palestine, ljudi su stigli do Arabijskog poluotoka,
a narod Ad je stigao na južni dio poluotoka. Stanovali su u predjelu pjeskovitih brda El Ahkaf. Tako sura El Ahkaf nosi naziv po mjestu u kojem su živjeli. Predio pjeskovitih brda nalazi se u priobalnom području Eš-Šihr između Omana i Hadremeuta u Jemenu. Najčešće su stanovali u ogromnim šatorima koje su pravili u dolini, a na vrhovima planina gradili su dvorce i palače. Niko nikada nije sagradio nešto slično njihovim dvorcima i palačama. Allah uzvišeni im je podario ogromnu energiju i snagu uma i tijela. Bili su skoro Ademove, alejhisselam, veličine. Svi ljudi, nakon općeg potopa, sve do dolaska Ada, vjerovali su u jednog Boga, Allaha uzvišenog. Narod Ad je bio prvi narod, nakon općeg potopa, kojeg je šetan naveo na obožavanje nečeg mimo Allaha uzvišenog. Isklesali su sebi kipove od kamena i sami ih od sebe nazvali bogovima. Tako je čovečanstvo po drugi put u historiji skrenulo s pravog puta. Pripadnici Ada imali su tri kipa, Samda, Samuda i Hirra. Bili su okorjeli nevjernici, drski i oholi u obožavanju tih kipova. Allah uzvišeni im je kao poslanika poslao njihovog sunarodnjaka, najplemenitijeg porijeklom i najuglednijeg položajem, Huda, alejhisselam, da ih pozove obožavanju Allaha uzvišenog i da ih odvrati od obožavanja izmišljenih božanstava. Postrkivao ih je na pokornost Allahu uzvišenom, traženje oprosta od njega i obećao im zato dobra i ovoga i onoga svijeta i zaprijetio im kaznom i na ovome i na onome svijetu ukoliko tako ne postupe. Hud alejhisselam im je naglašavao da je njegova želja da oni krenu pravim putem i da on za prenošenje Allahove objave njima nagradu traži samo od onog koga je poslao, te da od njih nikakvu nagradu niti protuuslugu ne traži. Pitao ih je: zar nemate razuma, pa da njime shvatite i razumijete da vas ja pozivam jasno istini, koju svjedoči i vaša priroda prema kojoj ste stvoreni? To je istinska vjera koju je Allah uzvišeni objavio Nuhu alejhisselam. أحب الله والإسلام والقرآن والجنة أحب جحافل الإيمان رفع راية السنة أحب الله والإسلام والقرآن والجنة أحب جحافل الإيمان ترفع راية السنة أحب الله والإسلام والقرآن والجنة أحب جحافل الإيمان ترفع راية السنة جدود للدنى ساروا وللعلياء قد طاروا جدود للدنى ساروا وللعلياء قد طاروا جحافلهم كتائبهم جحافلهم كتائبهم على الطغيان قد ثاروا الله والإسلام والقرآن والجنة أحب جحافل الإيمان ترفع راية السنة أحب الله والإسلام والقرآن والجنة أحب Uzvišeni Allah u suri Hud, nakon kazivanja o Nuhu alejhisselam, kaže: a Adu posla smo njihovog sunarodnjaka, Huda. O narode moj, govorio je on, Allaha obožavajte, vi drugog Boga osim njega nemate, ta vi samo izmišljate. O narode moj, ja od vas za ovo ne tražim nikakvu nagradu. Moja nagrada je samo kod onoga koji me je stvorio. Pa zar ne shvaćate? O narode moj, tražite oprost od svoga gospodara i pokajte mu se, pa će vam on slati obilnu kišu i daće vam da budete još snažniji nego što ste sada i ne odlazite kao zlikovci.
Međutim, oni su tvrdili da je ono čemu ih je Hud alejhiselam pozivao neznanje u odnosu na njihovo obožavanje kipova. Pored toga, smatrali su da Hud alejhiselam laže kada tvrdi da ga je Allah uzvišeni poslao. Uzvišeni Allah kaže: glavešine iz njegova naroda koje nisu vjerovale, odgovarale su mu: mi zaista smatramo da si ti neznalica i mi mislimo da si ti lažljivac. Hud, alejhiselam, je negirao njihove lažne optužbe riječima: nije tačno to što govorite, nego vam ja donosim istinu od Allaha uzvišenog, stvoritelja i vlasnika svega što postoji. Hud, alejhiselam, im je prenosio poruku gospodara svjetova, bez dodavanja ili umanjivanja, razgovjetnim i jezgrovitim riječima, u kojima nije bilo nikakvih nejasnoća i proturječnosti, ali su ga ovako teškim stvarima optuživali. O narode moj, govorio je on, nisam ja neznalica, nego sam ja poslanik gospodara svjetova. Ja vam prenosim poslanice svoga gospodara, ja sam vam pouzdan savjetnik. Zar vam je čudno što vam dolazi uputa od vašeg gospodara preko jednog čovjeka od vas da vas opominje? Hud, alejhiselam, ih je podsjećao na to da su oni od potomaka vjernika iz Nuhovog, alejhiselam, naroda, koje je Allah uzvišeni spasio pri općem potopu. Sjetite se kada vas je on učinio nasljednicima nakon Nuhova naroda i dao vam krupni rast. Zato se sjećajte Allahovih blagodati, kako biste uspjeli, govorio im je Hud, alejhiselam. Hud, alejhiselam, ih je podsjećao i na druge Allahove blagodati prema njima. Govorio im je: bojte se onoga koji vam je dao ono što znate. Dao vam je stoku i sinove, i bašče i izvore. Ja se doista za vas bojim patnje velikog dana. Uprkos svim ovim savjetovanjima, ustrajavali su u širku Allahu uzvišenom. Uzvišeni Allah kaže: ali su glavešine iz njegovog naroda koje nisu vjerovale i koje su poricale susret na onome svijetu i kojima smo dali raskoš na ovome svijetu govorile: ovo je samo čovjek kao i vi. Jede ono što i vi jedete i pije ono što i vi pijete. I ako se pokorite čovjeku koji je kao i vi, sigurno ćete biti gubitnici. Smatrali su da je nemoguće da Allah uzvišeni pošalje čovjeka kao poslanika. Ovu sumnju su iznosile mnoge neznalice, nevjernici, prije, a i sada. Zato im je Hud, alejhiselam, govorio: nemojte se čuditi tome što vam je jedan od vas poslan kao poslanik, da bi vas upozorio na Allaha i na susret s njim. Ja sam vam poslanik pouzdani, pa se Allaha bojte i mene slijedite. Uzvišeni Allah kaže: Ad je poricao poslanike. Ad je poricao poslanstvo Huda, alejhiselam. Ali se njihovo poricanje Hudovog, alejhiselam, poslanstva odnosi i na ostale Allahove poslanike. Jer onaj ko ne vjeruje u jednog poslanika, kao da ne vjeruje ni u jednog. Jer među njima nema nikakve razlike kad je u pitanju dužnost vjerovanja u njih. القرآن زدني من الإيمان يا خالق الأكوان.
Hudov, alejhisselam, narod nije vjerovao ni u sudnji dan i nijekali su proživljenje tijela nakon što postanu prašina. I govorili su: materice rađaju, a zemlja guta. Jedni ljudi umiru, a drugi se rađaju. Govorili su: zar vama onda prijeti da ćete, pošto pomrete i zemlja i kosti postanete, doista biti proživljeni? Daleko je, daleko to čime vam se prijeti. Postoji samo život na ovome svijetu. Mi umiremo i živimo i proživljeni nećemo biti. On je samo jedan čovjek koji o Allahu iznosi laži i mi mu ne vjerujemo. Živjeli su u Jemenu, ali su se vremenom nastanili širom zemlje. Bili su arogantni prema ljudima. Snagom koju im je Allah uzvišeni dao, činili su nasilje i tlačili ljude. Hud, alejhisselam, ih je savjetovao da prestanu s tim. Međutim, oni su to odbijali i govorili mu: ko je od nas jači? Ističući svoju snagu i svoju konstrukciju, smatrali su da se njome mogu zaštititi od Allahove kazne. Na svakoj uzvišici, pored poznatih puteva, gradili su ogromne građevine. Za tim građevinama nisu imali nikakve potrebe, nego su ih gradili ismijavajući druge. Ti dvorci i palače bili su simbol njihovog ponosa i moći. Hud, alejhisselam, im je govorio: zašto na svakoj uzvišici palače zidate, druge ismijavajući, i podižete utvrde kao da ćete vječno živjeti, a kad kažnjavate, kažnjavate kao silnici? Bojte se Allaha i meni poslušni budite. Hud, alejhisselam, ih je upozoravao da ako se ne budu bojali Allaha uzvišenog i ako ne budu poslušni njemu, da će ostati bez tih velikih građevina, kao što su ostali i oni koji su bili prije njih, jer će njihovo nevjerstvo prouzrokovati njihovu propast i kaznu u vidu njihovog iskorjenjivanja. Između ostalog, Hudu, alejhisselam, je njegov narod govorio: nisi nam donio nikakvo čudo koje bi potvrdilo da je istina to što govoriš, a mi nismo takvi da ćemo napustiti obožavanje naših bogova samo na tvoju riječ, a da nam ne doneseš nikakav dokaz ni argument. Mi smo ubijeđeni da si ti lud, pa tako govoriš. Mi mislimo da te to zadesilo zato što se neki naš bog na tebe rasrdio, pa ti je razum poremetio i zbog toga te snašlo ludilo. Hud, alejhisselam, je omalovažavao njihove bogove i odricao ih se, objašnjavajući da oni ništa ne koriste, niti štete, da ne predstavljaju ništa više od mrtve, nepomične tvari, te da koliko može učiniti mrtva tvar, toliko mogu i oni. Govorio im je: ako oni doista mogu pomoći, koristiti i štetiti, kao što tvrdite, pa evo mene, odričem ih se, proklinjem ih, pa učinite mi kakvo lukavstvo i ne dajte mi nimalo vremena. Svi vi, zajedno sa svim onim što možete skupiti i uraditi, nemojte mi dati ni jedan čas vremena, čak nikoliko treptaj oka. Ja neću uopće obraćati pažnju na vas i vaša izmišljena božanstva. Neću razmišljati o vama, niti se na vas osvrtati. Ja samo Allaha uzvišenog obožavam i samo se na njega oslanjam. Samo ovo je nepobitan dokaz da je Hud, alejhisselam, Allahov poslanik, a da su oni u neznanju i zabludi. To što mu oni nikakvo zlo i nevolju nisu uspjeli nanijeti, ukazuje na istinitost onoga što im je govorio i na neispravnost i izopačenost njihovog shvatanja i vjerovanja. أعيد المعنى.
أناديكم إلى العليا أعيد المجدتين حيا نسر في ظل قرآن Potpuno isti ovakav dokaz prije njega je koristio i Nuh alejhiselam. Uzvišeni Allah kaže: Kaži im vijest o Nuhu, kada on reče narodu svome: O narode moj, ako vam je dodijao moj boravak među vama i moje opominjanje Allahovim dokazima, a ja se na Allaha oslanjam, onda se zajedno sa božanstvima svojim odlučite i to ne krijte. Zatim to nadamnom izvršite i ne odgađajte. Hud, alejhiselam, im je govorio: Nema ni jednog živog bića, a da nije u njegovoj vlasti. Moj gospodar zaista pravedno postupa. A ako se vi okrenete, pa ja sam vam već prenio ono što vam je po meni poslano. Moj gospodar će neki drugi narod umjesto vas dovesti i vi mu nimalo nećete moći nauditi. Doista, moj gospodar nad svakom stvari bdije. Međutim, oni su odbijali prihvatiti istinu i uporno ostajali u zabludi. U laž su ga utjerivali, prkosili mu i ružno govorili o njemu. I samo ga je mali broj slijedio, krijući svoj iman. Oni su mu između ostalo govorili: Zar si nam došao zato da samo Allaha obožavamo, a da ostavimo ono što su naši preci obožavali? Daj nam to čime nam prijetiš, ako istinu govoriš. Nama je sve jedno, savjetovao ti nas ili ne savjetovao. Ovako su vjerovali i drevni narodi, i mi nećemo kažnjeni biti. On im je odgovarao: Na vas je već pala kazna i srdžba vašeg gospodara, i vi ste to sa tim riječima već zaslužili. Zar se vi sa mnom prepirete ovim kipovima, koje ste vi i vaši preci proglasili bogovima, a o kojima Allah nikakav dokaz nije objavio? Zato pričekajte Allahovu kaznu koja će vas zadesiti, a ja ću s vama čekati. Gospodaru moj, reče on, pomozi mi, jer me u laž utjeruju. Uskoro će se oni pokajati, odgovori on. Nakon njihovog neprihvatanja istine i nevjerovanja, Allah uzvišeni im je uskratio kišu 3 godine, što ih je do kraja istrpilo. U tom njihovom stanju iščekivanja kiše, Allah uzvišeni je prema njima poslao vjetar. Vjetar je puhao iz smjera zapada. Ibn Ebu Hatim prenosi od Ibn Omera radi Allahu anhu da je poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: Allah nije otvorio izlaz vjetru kojim je Ad uništen, ništa više od veličine prstena. On je naišavši pored Beduina, dizao njih, njihovu stoku i imetak između neba i zemlje. Kada je dio Ada, koji je bio u naselju, ugledao taj oblak, koji se prema dolinama njihovim kretao, obradovaše se i povikaše: Ovo je oblak koji nam donosi kišu. Vjerovali su da je to milost, a bila je kazna. Od njega su očekivali dobro, a dobili su zlo. Ne, to je ono što ste požurivali, vjetar koji vam nosi bolnu kaznu, koji po naređenju svoga gospodara sve ruši. أعلى معز قاموا للحق جسور.
قصة تتلوها أخرى قصة تتلوها أخرى من عصور لعصور من عصور من عصور لعصور كم لنا أعلام عز كم لنا كم أعلام على قمر حق جسور قمر حق جسور ولا سيف تويبيو žestoki, silni, ledeni vjetar, koji je neprekidno puhao 7 noći i 8 dana, pa nikoga od njih nije u životu ostavio, nego ih stalno pratio, tako da je za njima ulazio čak i u pećine, gdje ih je obuzimao, izbacivao napolje i uništavao. Taj vjetar je bjesnio nad njima. Rušio je na njih čvrste kuće i utvrđene palače i bacao kamenje. Vjetar bi podigao neki od njih uvis tako visoko da se sa zemlje ne bi vidio. Okrenuo ga naglavačke i tresnuo zemlju. I pritome bi mu odbio glavu. Pa bi tako ostalo tijelo bez glave. Kako god su rasli i odgajali se u znaku svoje sile i moći, i govorili, ko je od nas jači? Tako je Allah uzvišeni protiv njih poslao nešto što je jače. Taj vjetar je bio popraćen zastrašujućim glasom. Uzvišeni Allah kaže, i njih je s pravom pogodio strašan glas, pa smo ih kao nanos riječni učinili. Daleko bio narod nasilnički. Uzvišeni Allah kaže, a što se tiče Ada, oni su uništeni žestokim, silovitim vjetrom, kome je on vlast nad njima 7 noći i 8 dana uzastopno bio prepustio, pa si u njima povaljane ljude, kao da su šuplja palmina debla vidio, pa vidiš li da je iko od njih ostao? Uzvišeni Allah također kaže, i o Adu, kada na njih posla smo žestok vjetar, koji ništa do čega je došao nije ostavio, a da ga u truhlež nije pretvorio. Oni su dokaze naše poricali, pa smo protiv njih u danima nesretnim za njih poslali žestok vjetar, da bi još na ovome svijetu iskusili ponižavajuću kaznu, a kazna na onome svijetu je još teža i niko im neće pomoći. I kada je došla naša odredba, mi smo milošću našom Huda i one koji su s njim vjerovali spasili i kazne ih žestoke poštedjeli. Eto, to je Ad. Oni su dokaze svoga gospodara poricali, bili neposlušni njegovim poslanicima i slijedili svakog silnika i nađiju. Na ovome svijetu ih je pratilo prokletstvo, a i na sudnjem danu će ih pratiti. Doista Ad nije vjerovao u svoga gospodara. Daleko neka je Ad narod Hudov. One koji su vjerovali, Allah uzvišeni je sačuvao zajedno sa njihovim poslanikom. Oni su se sklonuli na sigurno mjesto, tako da njih nije zadesilo ništa neprijatno i neugodno. Vjernici su nakon toga živjeli na mjestu gdje je nekada živio Ad. Zemlja je Allahova i on vlast na njoj daje onome kome on hoće. Imam Ahmed navodi da je Aisha radijallahu anha rekla, nikada nisam vidjela Allahovog poslanika da se grohotom smijao, pa da su mu se mogli vidjeti kutnjaci. On bi se samo osmihivao. Zatim ona kaže, kada bi on ugledao oblake ili vjetar, to bi mu se vidjelo na licu. Rekla je, Allahov poslaniče, kada svijet ugleda oblake, oni se obraduju, nadajući se da je u njima kiša. A kada ti vidiš oblake, ja sam primijetila na tvom licu zabrinutost. On ju je odgovorio, Aisha
Ko mi garantira da u njima nije kazna? Hudov narod je kažnjen vjetrom. Kada su ga oni ugledali, rekli su: ovo je oblak koji nam donosi kišu. Hud, alejhiselam, je ukopan u Hadrameutu, a Allah najbolje zna. كلما أبصرت أراضي تحت أقدام الحزام أرعدت بالسر روحي واغتلى فيها نظام كلما هذه الأرض Studio Sebil Zenca vam nudi veliki izbor audio i video materijala, audio kompleti života ashaba iz života tabiina, prijevod značenja Kur'ana kao i video produkcije naučno-edukativnog programa te crtanih filmova za najmlađe. Zato nas posjetite na adresu Kanal 22 Zenica ili putem telefona 413-257. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kullama.